Moje ime je Danijela Ivić. Ja sam Slaven Repo. Dobar dan, ja sam Suzana Pavlović. Ja sam Miladin Kovačević. Vladimir Crnović. Ja se zovem Danilo Jovanović. EU za tebe predstavlja priče iz Srbije. Ja sam Bojan Jaćimović, generalni sam sekretar Paraolimpijskog komiteta Srbije već vrlo dugačak niz godina. Paraolimpijski komitet Srbije ima za zadatak da obezbedi uslove za bavljanje vrhunskim sportom osobama sa invaliditetom. Ono što je naš suštinski zadatak je zapravo inkluzija putem sporta. 2004. godine smo imali faktički jednog plivača, nekoliko atletičara i nekoliko stonotenisera. To su bili ljudi koji su imali vrhunske rezultate, ali sada mi imamo sportistu 16 grana sporta od 36. Njihova volja je pred njima oborila sve barijere. Znači, bez ikakve kalkulacije, bez ikakve garancije da će uspeti u tome, jako je bitno se kaže, i bez ikakve unapred ono definisane finansijske podrške. To je zaista zadivljivo. Ono što smatram da je neophodno je faktički podizanje svesti, posebno među roditeljima deci mladih sa invaliditetom. U smislu značaja i dobrobiti koje sport može tim ljudima da donese. Saradnja sa Evropskom unijom je za nas od izuzetnog značaja. U ovom prethodnom ciklusu naš najznačajniji partner posle države je faktički Evropska unija. Paraolimpijski komitet Srbije je imao izuzetnu i finansijsku i promotivnu podršku. Postoji spot koji možete da vidite na našem sajtu www.paralimpik.rs koji je izveden u produkciji delegacije Evropske unije i ja sam na taj spot ponosan. Smatram da je najveći uspeh Paraolimpijskog komiteta Srbije od njegovog postojanja do dana današnjeg to što svake godine podelimo 70-ak paketića. To je posledica toga što naši sportisti, naši treneri, koristeći sport kao instrument inkluzije, žive onako kako svi mi ovde živimo. Znači imaju porodice, imaju decu, kad završe s karijerama imaju neke poslove, i tih 70-ak paketića mene čine beskrajno ponosno. Zato što znam koliko ih je malo bilo pre 15 godina.